Večera se održava redovna godišnja skupština Košarkaškog kluba Pirot. Na dnevnom redu je finansijski izveštaj i bilan stanja. Izveštaj je u radu svih selekcija, ali i ostavka predsjednika Košarkaškog kluba Pirot Bojena Ranđelovića. Prema njegovim rečima, zbog prevelikih obaveza ponudio je ostavku na mesto predsjednika. Na ovoj funkciji Ranđelović je od avgusta prošle godine, kada je izabran i nov upravni odbor kluba. Ono što je tada zacrtano je finansijska konsolidacija, reorganizacija rada svih selekcija, posebno mlađih kao i plasman u play-off druge muške košarkaške lige Srbije. Isplaćena su za ostala dugovanja, kaže Ranđelović i dodaje da je reorganizacijom mlađih selekcija poboljšan rad kluba. Smanjen je broj trenera sa 8 na 6, uključujući i koordinatora rada za mlađe selekcije, a vreme treninga sa 8 produženo je na 10 meseci godišnje. Posle raskida ugovora sa trenerom Zoranom Milovanovićem potpisan je ugovor sa novim starim trenerom pirotskih košarkaša Markom Spasićem. Okosnicu tima pirotske snage, kaže Ranđelović. Tako ćemo u novoj košarkaškoj sezoni u dresu košarkaškog kluba Pirot vidjeti Vuka Vasića, Uglješu Radulovića, Borka Đorđevića, Vladu Stefanovića, Miloša Vukićevića, Dušana Filipovića, Nikolu Đonlića, Dimitrija Đorđevića i najverovatnije Luku Vasića. bude sve idealno i ono što smo zacrtali da svi oni igraju za košarkaški klub Pirot onda nama i rastu ambicije, mi ćemo biti duplo jači što se tiče ovaj, samih košakaša. Uh, i tako da nam apetiti i rastu u ovoj sezoni i već slovimo u Koškarskom savjezu sa Srbije u Hercegovac da ćemo možda biti jedni od uh, glavnih favorita za ulazak u viši rak. Ove godine napravljena je jedinstvena liga od 16 klubova. Biće mnogo veća konkurencija, Od 23 utakmica, 30 će se igrati, dve najbolje selekcije od 16 timova idu u ovaj, našu najeminentniju ligu, u KLS, ovaj, četiri, ovaj, odnosno šest ekipe idu u niži rang, tako da će biti velika konkurencija, svi su se pojačali, ali i pored ovoga, ako završimo ono što smo zacrtali, očekamo vrlo jak tim. I ono što je najvažnije, da vratimo malo publiku ovaj, našu u halu. Prema najavama sezona za košarkaše počeće u zadnjoj nedelji septembra ili u prvoj oktobra.